Ima li svemir svoj početak, ima li svoj kraj? Što je to uopće svemir, koliko je velik, kakvog je oblika, kako je nastao i da li je vječan? I ako nije vječan, kakva mu je sudbina? I kakve veze s modernim spoznajama znanosti ima znanje drevnih civilizacija koje su iznenađujuće možda ipak imale odgovore na ova jako zanimljiva pitanja? Danas govorimo o zaista najvećoj misteriji, to ne svijeta, nego čitavog univerzuma. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Što je to uopće svemir? Najkraće i najjednostavnije moguće rečeno, svemir je sve. I uključuje prostor, svu materiju i svu energiju, čak i vrijeme. Naravno, ovu materiju i energiju spada sve, uključujući i vas koji upravo gledate ovaj video. Ovo je najkraća moguća i najjednostavnija definicija. No kada samo malo zagrebemo ispod ove površine, shvatimo da iako svemir zaista je sve, postavlja se pitanje. Što je zapravo svemir? Kako je nastao? Te se neki ljudi također pitaju, koja mu je svrha, ima li uopće svrhu? U samo nekoliko stotina godina znanosti otključali smo mnoge do tad za prijašnje generacije nevjerojatne spoznaje o svemiru i našem postojanju. Spoznaje kojima su prethodne generacije mogle samo sanjati, jer tisućama godina mnogim ljudima sunce, mjesec i zvijezde su bile samo svjetlosni ukras na noćnom nebu. Ti ljudi nisu znali da su te iste zvijezde sunca nekih drugih zvjezdanih sustava. Danas imamo odgovore na ovakva i mnoga druga pitanja, ali unatoč tome još uvijek tragamo za odgovorima na neka druga pitanja, jer paradoksalno zvuči da otkrićem svake nove spoznaje zapravo samo širimo balon našeg neznanja. A to neznanje je još uvijek zapravo jako veliko. Danas ćemo pokriti neke od najvećih misterija, ali pokušat ću vam dati odgovore i moje osobno mišljenje kako stvari zapravo stoje. I pri tome ćemo uz modernu znanost govoriti o drevnoj, nešto drugačijoj znanosti koja je ove odgovore dala i zapisala prije više od 3000 godina. Stoga ćemo krenuti sa samim početkom, jer po svemu sudeći, svemir je imao svoj početak i taj početak je danas poznat kao Big Bang. I ovdje ćemo odmah na početku većini ljudi odmah otkloniti jedan krivi mit, jednu krivu percepciju kada pomisle na Big Bang. Iako sama riječ Big Bang ili u prijevodu veliki prasak sugerira da je riječ o nekakvoj eksploziji. To zapravo uopće nije točno jer Big Bang nije bio eksplozija, nego naglo širenje. I to prema pretpostavkama iz jedne singularnosti prije 13,7 milijardi godina. O toj takozvanoj singularnosti ćemo kasnije tokom videa puno opširnije, ali za početak nemojte zamišljati Big Bang kao nekakvu eksploziju, nego naglo širenje i ovaj proces možete zamisliti kao naglo puhanje balona. Znači ovaj balon nije naglo eksplodirao, nego se samo počeo naglo širiti to svim smjerovima sa svojom površinom. Iako sam primijetio zadnjih godina da po YouTube kanalima među komentarima ima dosta skeptika o događaju pod nazivom Big Bang, danas imamo ogroman broj dokaza da se ovakav događaj zaista dogodio, te da je svemir zaista imao svoj početak. I tri su glavna dokaza za ovakve tvrdnje. Pod 1. Rasprostranjenost i količina elemenata u svemiru. Pod 2. Pozadinsko zračenje s početka širenja i početka Big Banga. I možda najvažnije otkriće 1929. godine Edwina Hubble-a. A to je da se svemir širi, što je potvrđeno nebrojeno mnogim eksperimentima gdje je i kasnije ustanovljeno da se sva materija oko nas jednostavno širi. Galaksije s naše točke gledišta, to je sa Zemlje, udaljavaju se od nas u svim mogućim pravcima. A ako se stvari udaljavaju od nas, znači da su u jednom trenutku kada bi ovaj proces obrnuli, morali biti bliže jedna drugoj. Ako je sva materija bila bliže, to znači da je morala imati svoju istu i startnu poziciju, što nas vraća na Big Bang. Ovo je do sad bilo poprilično jednostavno, sada idemo ubaciti malo, nazovimo to, zeznutije stvari o takozvanom prostoru nakon širenja. Iako se za početak svemira uzima ova relativno velika brojka od 13,7 milijardi godina, kada se otprilike dogodio Big Bang, ova brojka nas navodi da je svemir star 13,7 milijardi godina, jer toliko je bilo potrebno svjetlosti da dođe do nas. Ovdje stvari postaju daleko kompliciranije jer sfera našeg promatranja iznosi 93 milijarde svjetlosnih godina.
Stoga se naravno postavlja pitanje, kako je moguće da se Big Bang dogodio prije 13,7 milijardi godina ako mi danas možemo promatrati udaljenosti do 93 milijarde svjetlosnih godina? Da bi uopće mogli shvatiti zašto je veličina svemira toliko veća od njegove starosti, nužno je shvatiti kako uopće funkcionira svjetlost, jer svjetlost je zapravo ono što promatramo kada gledamo dubine svemira. Prvi moderni znanstvenik koji je zapravo shvatio misterij svjetla bio je Isaac Newton, koji je shvatio da je crna, nazovimo je boja, zapravo odsustvo boje, dok se bijela boja sastoji od spektra svih drugih boja. Što je također i eksperimentalno dokazano kada se bijela svjetlost pusti kroz prizmu te se zatim razlaže na čitav spektar boja. Zašto je ovo važno za naš svemir? Važno je iz razloga jer je ovo otkriće kasnije dovelo do otkrića drugog znanstvenika Christiana Dopplera, po čijem je imenu jedno otkriće dobilo ime. To otkriće zove se Dopplerov efekt. Ovaj čovjek je još u 19. stoljeću ustanovio da se pojedini izvori kozmičke svjetlosti, znači svjetlost od drugih zvijezda i drugih galaksija, ponekad približavaju crvenom spektru onih boja elektromagnetnog spektruma, dok se druga svjetlost više približava plavom kraju ovog spektruma. Znači u principu naizgled slična svjetlost bi ostavljala drugačiji trag, ili prema crvenom pomaku ili prema plavom pomaku. Ubrzo se ustanovilo da se svjetlost koja ostavlja crveni pomak zapravo udaljava od nas, dok se svjetlost koja ostavlja plavi pomak zapravo približuje nama. I da stvar bude luđa. Što su galaksije udaljenije od nas, tj. Njihova svjetlost udaljenije od nas? To se ove galaksije brže udaljavaju od nas. I to je bilo revolucionarno otkriće. Hubble je 1929. godine otkrio da se svemir širi, ali tek 70 godina kasnije, to 1998. godine, znači relativno nedavno, otkriveno je da ne samo da se svemir širi, nego njegovo širenje se potpuno neočekivano za većinu znanstvenika sve brže i brže događa, što je dovelo i do Nobelove nagrade 2011. godine za tri znanstvenika koja su radila na ovom revolucionarnom otkriću. Ovo širenje svemira i njegovo ubrzano širenje ima neke zaista bizarne efekte na naša promatranja. Sjećate li se početka Big Banga i 13,7 milijardi godina i 93 milijarde svjetlosnih godina koje možemo promatrati oko nas, što je paradoksalno, jer izgleda nemoguće. Jer ovdje dolazimo do prve stvari vezane uz naš svemir koje će vas zaista zapanjiti. Jedna od glavnih zakonitosti u fizici kaže da se sama svjetlost ne može kroz prostor svemira kretati i to brže od zaokružit ćemo 300.000 km u sekundi. No iako se svjetlost ne može kretati brže od ove brzine kroz prostor, to ne znači da se prostor u svom širenju ne može kretati brže od brzine svjetlosti. Što nas dovodi do paradoksalnog otkrića. Prostor svemira se širi brže od brzine svjetlosti. I ne samo da se širi konstantnom brzinom, širi se sve brže i brže. Jer kada to ne bi bio slučaj, u prostoru od relativno samo 13,7 milijardi svjetlosnih godina oko nas, bila bi poprilična gužva jer u tom prostoru bi se nalazilo 10 milijuna superklastera, 25 milijardi galaktičkih grupa, 350 milijardi velikih galaksija, 7 trilijuna patuljastih galaksija i sveukupno nezamislivo veliki broj zvijezda čiji broj neću ni pokušavati izgovoriti. A da se planeta i drugi svemirski tijela nismo ni dotaknuli. Toliko nam je poznato za sad, ali svemir je daleko veći od ovoga. Što nas naravno dovodi do idućeg pitanja. Koliko je zapravo svemir velik i kojeg je oblika? Ova dva jako važna pitanja su usko vezana i do dan danas u modernoj znanosti. Nema jasnog konsenzusa i slaganja u ove dvije stvari. To je iz razloga jer zapravo mi jednostavno ne znamo ni koliko je svemir velik, ni kojeg je oblika. Ja ću vam naravno reći svoje osobno mišljenje o obliku svemira i njegove veličini do kojeg ću vam doći nešto kasnije, ali prije toga idemo vidjeti što zapravo znamo o ove dvije usko povezane stvari. Sa Zemlje i svemira u blizini Zemlje, koje su naše jedine točke iz kojih promatramo ove udaljenosti, mi smo složili sferu observacija u svim smjerovima. Ta sfera observacija iznosi ugrubo onih 93 milijarde svjetlosnih godina. Ove ogromne udaljenosti za ljudski um koje možemo promatrati s našim najnovim teleskopima su, čini se, samo mali dio svemira, jer nitko zapravo ne zna koliko je svemir zapravo velik, ni kojeg je oblika, i ovdje postoji nekoliko glavnih teorija. Jedna od prvih je sferičan svemir kako ga većina ljudi zamišlja, no ovdje ide sad jedna velika zanimljivost. Ako je svemir sferičan, ne postoji apsolutno nijedan dokaz u mjerenjima koji dokazuju njegovo zakrivljenje. Evo konačno i na Balkan UFO kanalu su konačno neki ljudi koji vole ravne stvari došli na svoje. Jer ako ne vidimo zakrivljenje, to znači nekoliko stvari.
ili je svemir daleko veći od naših observacija te nam ogromna veličina ove sfere onemogućava da vidimo zakrivljenje. Kao da ste stavili bakteriju na košarkašku loptu gdje bi se ovako malom biću u svim smjerovima činio ravan horizont. Ili je svemir zapravo ravan? Jedan ravan svemir je jedna ogromna, ako to uopće možete i zamisliti, jedna trodimenzionalna ravnina. Koliko god to teško bilo i zamisliti. Čini se da je naša sfera observacije u svakom slučaju nevjerojatno mala, i to bez obzira na to što možemo iz ljudske perspektive poprilično daleko pogledati, ali čini se da je i ovo nedovoljno. Da ovo pokušate na neki način vizualizirati, ovo je kao da vas je netko stavio jedan ogroman prostor shopping centra bez ikakve svjetlosti, a vi sa sobom nosite običan upaljač koji vam osvjetljava samo nekoliko metara prostora oko vas. Ta hala, prostor ili nazovite to kako god želite, jer vi zapravo ni ne znate koliko je to veliko, može biti samo 50 metara širine oko vas, što opet vi ne možete vidjeti. Može biti stotina metara široka na više katova uz podzemnu garažu. E pa svemir je vjerojatno daleko veći od ove male usporedbe s kojom možete vizualizirati ovaj jedan veliki problem. Jedan od standardnih kozmoloških modela predviđa da je svemir u suštini ravan i širi se u svim smjerovima u beskonačnost, no najnovije istraživanje zadnjih godina ukazuju na nešto bitno drugačije, a to je najjednostavnije moguće rečeno. Da je svemir u suštini jedan zatvoreni sistem u kojem se svemir, ajmo to reći, urušava samo sebe. Što znači da ubrzano širenje očigledno neće trajati beskonačno, te da se prostor svemira uvija samo sebe. Ja osobno, s obzirom na sve dostupne podatke, ne smatram da je svemir beskonačno ravan. Od svih mogućih teorija, ova mi ima najmanje smisla, i to iz razloga ponašanja samog svemira koji ima tendenciju da materiju unutar samog sebe voli držati u sfernom obliku zahvaljujući gravitaciji. Trodimenzionalna vječna ravnica i nema pretjeranog smisla s obzirom na jasno usklađen mehanizam funkcioniranja svega u svemiru. I nema te količine tamne energije ili nekakve tamne materije koja može objasniti ubrzano širenje svemira u nekakvu beskonačnost. Osobno smatram da bez obzira na to koliko je svemir velik, on u suštini mora biti zatvoreni samodrživi sustav, a beskonačna ravnica to nikako ne može biti. Osobno smatram da to ubrzanje i širenje ima svoj vijek trajanja i znanstvenici ovdje čak i špekuliraju o tome kako će svemir eventualno i završiti. Hoće li se ovo ubrzano širenje nastaviti do te točke da će galaksija jednostavno postati toliko udaljena od nas da ni svjetlost više neće dolaziti do naših očiju? Ili će se širenje usporiti, te na kraju i zaustaviti i krenuti u obrnuti proces skupljanja svemira, gdje će sve ponovno završiti u jednoj singularnosti? Po meni osobno, svaka od ovih teorija o obliku svemira ima određene nedostatke, čak i ona o sferičnom svemiru. Ali postoji nešto o čemu se počelo ozbiljnije pričati i istraživati zadnjih nekoliko godina, i teorija o jednom malo drugačijem svemiru. Ja sam osobno pobornik ovakvog rješenja problema. I sada ćemo u misterije znanosti ubaciti malo drevnih misterija i znanja naših predaka koji su, gle čuda, imali jako slične zamisli koje se danas recikliraju tisućama godina kasnije. Mnoge drevne kulture imaju ono što se danas smatra nekakvim mitskim pričama i nekakvim legendama o stvaranju. Mnoge od ovih kultura imaju jako slične ideje o kozmičkom jajetu. Od Egipćana, Kineza, Feničana, Grka, pa sve do slavenskih naroda. Da, i naši preci su imali priče o ovom takozvanom kozmičkom jajetu, to jest početku svega. Svi ovi narodi govore na jedan jako sličan način o stvaranju svijeta u kojem živimo. Da li je slučajnost da ovoliki broj različitih naroda govori o jako sličnim stvarima? Mislim da ne, jer istraživajući davnih godina ovu temu, zanimali su me izvori za ovakve priče. Odakle su se točno ove priče pojavile? Postoji li nešto više od nekakvih običnih mitova i nekakvih običnih legendi? I ova potraga me dovela do najstarijih izvora za priču o kozmičkom jajetu. A ti izvori su dolazili iz drevnih vedskih tekstova stare Indije. Za one koji još uvijek nekim čudom ne znaju, a trebali bi znati, vedski tekstovi, to jest vede, u prijevodu znače znanje, su skup drevnog znanja koji su predstavljeni u obliku tekstova pred prilike 3500 godina. Samo znanje je navodno i starije, jer ranije se prenosilo usmenim putem, ali prije 3500 godina počelo biti zapisivano. Ovi tekstovi govore o raznim stvarima, od društvenog uređenja pa do medicine, ali ono što danas nas najviše zanima u ovom današnjem videu je zapravo kozmologija i znanje o svemiru, ali i svijetu oko nas. I začuđujuće, ovako znanje također zapisano ovakvim tekstovima.
I ono što je zapanjujuće je to da su mnogi znanstvenici od astrofizičara poput Carla Sagana pa do inženjera poput Nikole Tesle i drugih teoretskih fizičara s početka 20. stoljeća u svojim radovima na kvantnoj mehanici recimo, crpili svoju inspiraciju i znanje upravo iz ovakvih tekstova. Te ovo znanje, jedno od rijetkih drevnih zapisa koje se generalno ne smatra nekakvim mitovima i legendama, to upravo kod ovakvih ljudi u modernoj znanosti. To iz razloga jer su ovi drevni ljudi prije najmanje 3500 godina, neki ljudi smatraju da je samo znanje starije od 10.000 godina, već govorili o temama koje se danas ponovno recikliraju i proučavaju moderne znanosti. Naravno da se odmah postavlja pitanje odakle ovakvim ljudima u ovoj drevnoj prošlosti znanje o znanosti o kojoj se govori u 21. stoljeću. Jer kada danas proučavate modernu teoriju i koncept velikog praska, to jest Big Banga, brzo shvatite da je jako sličan slijed događaja već opisan u Vedama. Hiranija Garpa u starim vedskim tekstovima doslovno znači zlatna utroba, to jest zlatna maternica, zlatno jaje iz kojeg je stvoreno sve što vidimo danas. Znači ne nekakvo mitološko stvaranje planeta Zemlje, nego doslovno svemira. Ovo je prema vedskoj filozofiji izvor kreacije svemira i svega što se manifestira u svemiru. Iz ovog zlatnog kozmičkog jajeta po imenu Hiranija Garpa se manifestiralo sve tu bezbroj formi i bezbroj oblika. I prema vedskim tekstovima koji su glavna baza za religiju poput hinduizma recimo ili budizma, smatra se da je ovo zlatno jaje bog svih bogova. Sila koja sve povezuje, sve stvara i ono sad najvažnije, mjesto gdje se sve stvari vraćaju. I ovo je jako važno za nastavak današnje priče. Ovo što ste upravo čuli je ni više ni manje, nego opis singularnosti i mjesta nastanka samog svemira. I događaj koji znanstvenici danas zovu Big Bang. Taj Big Bang se prvi put spominje kao Hiranija Garpa, davno prije pojave moderne astronomije. Prema ovim vedskim tekstovima svemir je imao svoj početak, prema modernoj znanosti svemir također ima svoj početak. Svemir je imao svoj početak, prema svim dostupnim podacima nema apsolutno nikakve sumnje. Nove znanstvene spoznaje govore o tome. Stari vedski tekstovi govore o tome. No kakvog je oblika, kakav će mu biti kraj? Danas, naravno, u ovom današnjem videu, naravno da ne stignem pokriti čitave vedske tekstove i sve pojmove iz vedske kozmologije. To su jedne ogromne teme za po 20 videa po minimalno 30 minuta. Nego ih po prvi put na kanalu pokušavam pojednostavljeno predstaviti i usporediti sa modernom znanošću. Jer u ovim tekstovima stoji jasno sljedeće. To u budućnosti našeg svemira. Jer ovi tekstovi jasno spominju cikličku kreaciju i destrukciju svemira. Svemir i Zemlja zajedno s ljudima i drugim bićima prolazi kroz vječni ponavljajući proces kreacije i destrukcije, koji se zove pralaja, jer prema Vedama kosmos, to je svemir, je ciklički, to jest ponavljajući. Stvara se iz singularnosti u modernom rječniku te nastaje u destrukciji, to jest pralaj. Riječ pralaja se prevodi kao kataklizma i prema vedskim tekstovima točno znamo koliko traje jedan ciklus svemira. Kasnije ćete vidjeti da ovi brojevi nisu tek tako bez veze nasumično pobacani. U vedskoj kozmologiji postoje 4 doba koja se neprestano izmjenjuju. Satija Juga, period koji traje 1,72 miliona godina, Treta Juga 1,29 miliona godina, Dvapara Juga 0,86 i Kali Juga 0,43. Sveukupno 4,32 miliona ljudskih godina. Ovaj ciklus se zove Maha i znači veliki ciklus. 1000 ovakvih ciklusa čine jedan dan Brahme. Brahma je polubog u hinduizmu i tvorac zemlje. Ne svemira, nego zemlje. Jedan dan Brahme iznosi 4,32 milijarde godina, što nas stavlja nevjerojatno blizu modernim istraživanjima o starosti našeg planeta koji iznosi 4,54 milijarde godina. Stoga, ako ovakvi tekstovi očito znaju o čemu govore s ovakvim brojevima, bez obzira na misterij kako su uopće računali i dobili ove informacije prije toliko tisuća godina. Što ovakvi tekstovi kažu o starosti svemira? Koliko je svemir zapravo star? Koliko traje ciklus? Prema Vedama, jedan ciklus svemira, to jest kalpa, traje 311,04 trilijuna godina. Koliko je ovo zapravo godina? Pa recimo to, da ne kompliciramo, jako puno godina. 1 trilijun je milijun bilijuna ili milijun milijun milijuna. Ne morate razbijati glavu. Jer ukratko, kraj svemira se neće tako brzo dogoditi. Mi smo negdje na pola ciklusa. Interesantno je da u hinduizmu, to jest religija koja je nastala iz ovakvih vedskih tekstova, da u ovakvoj religiji postoji kao u kršćanstvu sveto trojstvo.
Ali ovo sveto trojstvo doslovno upravlja sa svemirom. Brahma je kreator, recimo on je stvorio zemlju. Višna održava svemir, dok je Šiva destruktor svemira. I sva ova božanska bića su došla iz Brahmana. A Brahman je u suštini prema ovakvim vedskim tekstovima sve što postoji. I on stvara ove cikluse svemira. Proučavajući ove vedske tekstove te i zatim uspoređujući sa modernom znanošću, shvatio sam koliko postoji nevjerojatnih sličnosti sa određenim i modernim pogledima na svemir. To ne samo na jedan svemir, nego svemire, druge dimenzije i Big Bang. Evo samo jedan mali primjer, to jest jedan minijaturni primjer direktnog prijevoda iz Bhagavat Purane, jedna od ovakvih vedskih knjiga. Ovakvih knjiga ima jako puno. I doslovno citiram tekstove iz knjige. Postoji nevjerojatan broj svemira uz naš svemir, no iako su oni beskonačno veliki, svaki se kreće poput atoma u tvom tijelu. Stoga si i ti beskonačan. S obzirom da si neograničen i s obzirom da si beskonačan, gospodari nebesa, pa čak ni ti sam, ne možeš pronaći kraj svoje slave. Pa recimo dio iz Brahma Vaivarta Purana knjige. Tko će tražiti kroz beskonačne prostore izbrojati svemire jedan pored drugog? Svaki svemir koji sadrži Brahmu, Višnu ili Šivu. Pa iz knjige Yoga Vasista. Živa bića se rađaju u mnogim svemirima poput komaraca i mušica na voću. Kao što rekao, ovo je samo jedan minijaturni dio znanja iz vedskih tekstova. Recite mi, odakle civilizaciji s Indijskog poluotoka ovako znanje? Znanje koje se smatra i starijim od 10.000 godina jer se verbalno prenosilo, sve dok nije zapisano prije 3.500 godina. Odakle ovakvim ranim civilizacijama ovakve informacije? O singularnosti i Big Bangu, o teoriji multiuniverzuma i drugih svemira, znanje o drugim dimenzijama, točne brojke o starosti Zemlje, ali i svemira i njegovog ciklusa. I ovdje ne govorimo o nekakvom mitološkom rječniku, ne. Ovi tekstovi su napisani kao znanstvene precizne knjige, što ne u suštini jesu bile. Sa dodatkom nečega što se danas smatra religijskim dijelovima ili obično mitologijom, i to obliku Boga sa velikim B i malih bogova. Ako su pisali o ovakvim stvarima kojima se znanstvenici dan danas bave, što su rekli o obliku svemira? S obzirom da ga opisuju kao zlatno kozmičko jaje koje prolazi kroz vječni ciklus umiranja i destrukcije, to jest stvaranja i rađanja, to jest kozmička destrukcija singularnosti poput usisavanja svemira u crnu rupu te njegovog ponovnog rađanja kroz singularnost, to jest Big Bang, to je zlatno jaje. Ili drugim riječima bijelu rupu. Da, postoje bijele rupe i mnogi ljudi iz znanosti se danas pitaju gdje zapravo možda vode crne rupe. Jer ako postoje crne rupe koje usisavaju nešto iz ovog našeg prostor vremena, postoje li na drugoj strani možda bijela rupa? To je suprotnost crnoj rupi koja možda povezuje naš svemir sa drugim svemirima. Postoji samo jedna moderna teorija koja opisuje svemir na ovakav način i teorija koju ja osobno smatram, s obzirom na sve, glavnim kandidatom izgleda našeg svemira. A ta teorija je tritorusni model svemira. Tritorusni model svemira je u suštini jedan naizgled sferični svemir s jednim bitnim dodatkom u sredini, što ga čini geometriji jednim rotacijskim tijelom u obliku prstena, to jest trodimenzionalnom kružnicom. Stoga se ova teorija ponekad naziva svemir u obliku krafne, barem krafne američkog stila s rupom u sredini. Odnedavno se znanstvenici ozbiljno bave s ovom teorijom o obliku svemira i po svemu sudeći s obzirom na istraživanja, čini se da bi svemir zaista mogao biti ovakvog izgleda. Kakav se gle čuda opisivao i tisućama godina ranije. Osim ako ljudi iz prošlosti također nisu krivo zaključili, u što apsolutno ne vjerujem, jer karakteristike ovakvog svemira mogu objasniti mnoge današnje misterije. Ovo je jedan zatvoreni, samoodrživi sistem svemira koji se istovremeno stvara, istovremeno nestaje. A s obzirom da smo mi u ovakvom svemiru otprilike na pola ciklusa, kretnje unutar ovakvog svemira objašnjavaju ubrzanja galaksija koje se šire kroz prostor neujednačenom brzinom. Jer neke se galaksije šire brže, neke sporije. Ovakva kretnja svemira također može objasniti vrijeme, to jest zašto se vrijeme kreće pravocrtno, to jest samo u jednom pravcu. Zašto ga ne možemo vratiti? Jer ne samo da se materija ubrzava promatrajući je sa Zemlje, čak se i vrijeme ubrzava. Što nas dovodi do mogućnosti da ako se mi nalazimo ovdje u ovakvom svemiru i sve se ubrzava, postavlja se pitanje, gdje će sva materija i energija na kraju završiti?
Pa najjednostavnije moguće rečeno u nezamislivo velikoj crnoj rupi, koja će ovaj svemir jednostavno uništiti, tj. Naizgled uništiti ga, zatim na drugom kraju reciklirati te izbaciti kroz singularnost jedne bijele rupe, tj. Novog Big Banga. Što znači, kao i prema vedskim tekstovima, jedan vječni ciklus rađanja i vječni ciklus umiranja, te jedno veliko sažimanje iz kojeg u vječnim ciklusima proizlazi veliki prasak, tj. Veliko širenje. Jer ako imalo poznajete osnove fizike, onda znate da se u svemiru ništa zapravo ne uništava. Energija je potpunosti neuništiva, niti se može stvoriti. Energija samo mijenja svoj oblik iz jednog stanja u drugo stanje i zaista je neuništiva. To je jedan empirijski i osnovni zakon fizike da živimo u zatvorenom sustavu u kojem je energija neuništiva. Evo mali primjer, danas ste možda da se zagrijete zapalili drvo. Energiju drveta u obliku kemijske reakcije niste uništili. Vi ste uništili izgled drveta, ali njegovu energiju niste uništili, nego ste je pretvorili u energiju topline. A zatim tu istu energiju topline, recimo, možete pretvoriti u kinetičku energiju kretanja. Energija je neuništiva. Energija je jednostavno neuništiva i energija se ne može ni stvoriti. Stoga smatram da i naš svemir neuništiv. Naš svemir samo mijenja jednu energiju u drugu energiju, te svemir zaista imao svoj početak i imat će svoj kraj, dok je istovremeno i vječan. Da stvar bude zanimljivija, i vedski tekstovi govore o ovom očuvanju energije, ali na malo drugačiji način. Vedski tekstovi govore o duši. Duša koja se ne može stvoriti i duša koja se ne može uništiti, te da duša može mijenjati svoje oblike iz jednog stanja u drugo. Ovo je jako zanimljivo jer ovi drevni tekstovi se za razliku od moderne znanosti bavili sa nematerijalnim stvarima koji također čine ovaj svijet. I čim su se moderni znanstvenici početkom 20. stoljeća počeli baviti s ovakvim misterijama, odmah su zapali u velike probleme. Govorim konkretno o ovakvim temama i kvantnoj mehanici koja vas ultimativno i neminovno vodi u nematerijalni svijet te ulazi u nešto nefizičko i nešto nematerijalno te vas ultimativno opet vraća kroz povijest jer pogađate ovo drevno znanje također govorilo i o kvantnoj mehanici na svoj način. Što nas dovodi do zaključka. Po meni osobno naš svemir je najvjerojatnije s obzirom na sve, jedan zatvoreni, samoodrživi sustav ovakvog izgleda. Drevni tekstovi govore o tome, moderna znanost govori o ovakvoj mogućnosti, to iz ljudske perspektive ogromnim kozmičkim dimenzijama. Tko je ili što stvorilo ovakav svemir i dalje ostaje nepoznato. Postoji li bezbroj ovakvih i sličnih svemira? Prema vedskim tekstovima postoji, prema modernoj znanosti također postoji ovakva mogućnost. Znači, dobili smo oblik svemira, dobili smo čak i njegovo trajanje. Govorimo o trilijunima godina iz ljudske perspektive. Što se nalazi figurativno rečeno iznad ovakvog svemira? Znači, govorimo o drugim dimenzijama. Nitko zapravo ne zna, ali vedski tekstovi govore čak i o tome. Pa čak i o bićima koje obitavaju u ovakvim prostorima, ali tome ćemo nekom drugom zgodom jer i ovaj video se podosta odužio. Moje mišljenje je da znanost, ovakva kakva je danas, neće nikad dobiti odgovore na ovakva pitanja i to ako nastavi s ovakvim načinom rada, jer materijalna tehnologija će dostići svoje fizičke limite. I današnja znanost ovakva kakva je, jednostavno nije dovoljna, nego se mora kombinirati s onim nefizičkim, nazovite to čak i duhovnim, te se mora početi puno zbiljnije baviti sa našim unutarnjim svemirom. Što mislim pod unutarnjim svemirom? Znanost ovakva kakva je, je dobra, čak odlična, ali samo je jedna ruka jednog te istog tijela. Pokušava riješiti najveće misterije našeg kosmosa i same realnosti oko nas i u nama samima sa samo jednom rukom, dok si je drugu ruku sama zavezala. Ta druga strana i druga ruka koja zapravo ne sudjeluje u rješavanju ovakvih misterija je misterij naše svijesti, misterij naše svjesnosti, misterij duhovnosti i misterij nefizičkog, nemjerljivog svijeta, koji se jednostavno ne može izmjeriti sa nekakvim instrumentima i pod duhovnost ne mislim religioznost, to su dva potpuno različita pojma. Mislim na nefizičke aspekte naše realnosti koja se ne može staviti u jednadžbu i ne može se izmjeriti i reći evo to je to. I ovo mali primjer, što je to uopće naša svijest? Nitko zapravo ne zna, iako vedski tekstovi govore o ovakvim stvarima. Vi možete izmjeriti aktivnosti u mozgu koje na izgled prikazuju svijest, ali nitko zapravo ne zna što je to. Možete li staviti svijest, osjećaje u nekakvu jednadžbu? Možete li izmjeriti ljubav? Možete li izmjeriti ljutnju? Da, možemo vidjeti dijelove mozga koji se aktiviraju na osjećaje ljubave ili napišite mi matematičku jednadžbu same ljubavi. Jednostavno ne možete napisati niti ćete ikada moći to napraviti.
I upravo ovdje je ključ za rješavanje misterija, kada se čovjek uz materialističku znanost počne baviti sa drugom stranom cijele ove priče. Tek onda ćemo doista početi otkrivati pravu prirodu univerzuma i njegov eventualni smisao, te sve mogućnosti koje nudi. Samo dvije ruke jednog te istog tijela će tek onda uspjeti rasplesti ovaj misteriozni čvor realnosti svemira i svijeta u kojem živimo. I taj trenutak se neće dogoditi kada napravimo bolji i jači stroj za mjerenje, nego kada uz razvoj tog istog stroja budemo podjednako imali razvijenu svoju duhovnost i svijest. Jer razvoj naše svijesti i duhovnosti u današnjim modernim vremenima ne prati razvoj tehnologije. Debelo zaostajemo u psihološkom i duhovnom razvoju. I sve dok se to ne promijeni, nećemo nikada dobiti potpune odgovore na sva naša pitanja. A do idućih odgovora, ali nekih novih misterija, vi ste na Balkan UFO kanalu. Mjesto gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!